Danas obeležavamo slavu naše opštine. Slava je prilika da se prisetimo ko smo i da slavimo naše pretke. Ovom prilikom želim da u ime opštine Smederevska Palanka i svoje lično ime čestitam naš zajednički praznik svim našim sugrađanima u želji da proslavimo u zdravlju, miru i blagostanju i da se sledeće godine okupimo još većim brojem. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Gospoda Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi, hljebi vino sje Duhom Tvim sjatim, jako sjat jesi se daninje i prisno, i vo vijek i vjekova. Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i vino sije Duhom Tvojim svetim, jako svjat jesi nije i prisno i vo vijek i vjekovi. Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i vino Duhom Tvojim svetim, jer si sve svagda sada i uvek i u vekove vekova. Vo slavu i čest ja ti tvojih apostolu prinosi, Gospode Bože, iže molitvami primi se šedi žetvu siju prenebesni tvoj žetveni. Oh,
Spasi Bože ovo skupštinsko zdanje i sve koji u njemu rade. Amin. Spasi Bože narod svoj i blagoslovi potomstvo njegovo. Amin. Spasi Bože ovaj grad, svaki grad, zemlju, selo i kraj, sačuvaj duhom tvojim svetim. Sada i uvek, i u vekove vekova. Sabrali smo se, braće i sestre, da se Gospodu pomolimo i da mu zablagodarimo za sva dobra kojima obasipa nas grešne i nedostojne. Molili smo se da blagodat Svetoga Presvetog Duha siđe na sve vas, na ovaj grad i na sve njegove stanovnike, da vas Duh Sveti vodi i rukovodi u vašim životima i u vašem radu. Čestitam vam u ime braće sveštenika i svoje lično ime slavu ovoga grada. Srećan praznik, srećna slava, Bog vas blagoslovio, živi i zdravi bili. Amen. Amen. Blagoslovljen jesi, Hriste.